Bošnička koalicija Vakat, koja okuplja najveći dio Bošnjaka Kosova, oglasila se povodom izjave Sulejmana Ugljanina i njegove takozvane potrebe da se uključi u dialog između Kosova i Srbije. Uz dužno poštovanje prema Sulejmanu Ugljaninu i njegovom dugogodišnjem političkom djelovanju, mi kao legitimni predstavnici Bošnjaka Kosova smatramo da pitanje Bošnjaka Kosova trebaju rješavati Bošnjaci koji žive u njemu na čelu sa svojim legitimno izabranim predstavnicima. Gospodin Sulejman Ugljanin i Bošničko nacionalno vijeće nemaju ingerencije nad bošnjacima Kosova, pa samim tim osuđujemo njegov zahtjev i traženje da učestvuju u dialogu koji se vodi između Kosova i Srbije oko bošnjaka i njihovih naselja u opštinama na sjeveru Kosova. Bošnjaci Kosova imaju svoje legalne i legitimne predstavnike koji ih uspješno predstavljaju, kako na lokalnom, tako i na centralnom nivou vlasti i također imaju svoje zahtjeve za učešće u dialogu, upravo najviše zbog bošnjaka u tom dijelu Kosova sa kojima su u stalnom kontaktu. Ugljani ne treba da koristi javno oglašavanje naših predstavnika u medijima oko zahtjeva za učešće Bošnjaka Kosova u dialogu i da preuzima tu obavezu na sebe. Dosta mu je obaveza i neriješenih pitanja oko Sanđaka i Bošnjaka u njemu. Na kraju obavjaštavamo javnost da je gospodin Ugljenin jučer boravio na Kosovu, a da pritom nije izrazio želju da se sretne niti sa jednim predstavnikom Bošnjaka koje toliko brine i zahtjeva da ih, kako kaže, predstavlja u pregovorima u Briselu. Politički predstavnici Kosova su u stalnom kontaktu sa bošnjacima sjevera Kosova, sa vladom Kosova i stranim ambasadorima i svoje pitanja će rješavati isključivo u institucijama Republike Kosova, stoji u saopštenju Bošničke koalicije Vakat.